Mještani su i ranije upozoravali nadležne u opštini Bileća, pripadnike MUP-a Republike Srpske granične policije BiH, ali adekvatne reakcije nije bilo, a sada su im iznijeli određene zahtjeve. Naše mišljenje da je to jedini način, jedini put da se emigrantima koji prolaze kroz ove prostore, da se obezbijedi prevoz do Stoca. Sve te grupe koje prolaze kroz ove prostore, sve one pitaju put za Stolac. Prve korake koje mi možemo preduzeti, već smo preduzeli. Znači, pokrenuli smo masu. Krenulo se u rješavanje problema. Ja nisam siguran kako se problem riješi. Za manje od godinu dana opljačkano je skoro 20 kuća, uništavana i paljena imovina, prostorije mjesnih zajednica, a problem mještana kažu je što žive u strahu i noćima već ne spavaju. Nije su samo u pitanju, znači, provale, devastacija objekata, krađe, nego jednostavno i zastrašivanje stanovništva. Znači, moj primjer jeste primjer simboličan i slikovit. Ako vas grupe od 37 u tri termina po ponoćnim terminima ili rani jutarnjim, to je 1:15, 3 sata i 5 sati ujutru, ja nisam spavao. Nisam ni sinoć spavao, jer su i sinoć također pokušavali. U terminu od 3 sata pokušali su obiti kuću. Ja imam sam kolac. Sam sam. A u tri grupe 37 migranata koji su dobili od 20 do 25 godina. I naša je bezbjednost totalno urušena. Ali je došlo vrijeme da ne smijem prespavati u rođenoj kući od migranata. Svaku noć mi kuciju na vrata. Moram im otvoriti. Načelnik opštine Miljan Aleksić priznao je da se ranije trebao rješavati ovaj problem, a već za sutra najavio je zakazivanje vanredne skupštine opštine. Ovaj problem se mora rješavati hitno. Evo, već sam predvijel, ja ću odmah sutra zakazati vanrednu skupštinu, pozvat ću ministra Lukača da je obavezno da se punkt koja milicija non stop da ovdje bude u pomoći stanovništvu. I pripadnici policijske uprave Trebinje rekli su da će sve uraditi da pomognu mještanima u okviru svojih mogućnosti.